sad, ovdje imam Windows XP mašinu. Ovdje imam moj kompjuter na kojem je Kali Linux. Napravio sam trojanac. Prebacio ga na ovu XP mašinu i pokrenuo ga. I sad ćemo da vidimo tutorial snimak kako da preuzmemo ovaj desktop sa ovog kompjutera ovdje i da vidimo sve što žrtva radi na svom računaru. Sad kad je žrtva pokrenula trojanac, imamo pristup, sad radimo komandu run bnc. Znači vidite ovdje, run bnc, enter. I sad će nam se pojavi desktop od žrtve i preko kog možemo da špioniramo sve što žrtva radi na svom računaru. Evo, dobili smo desktop žrtve. Isti. Sad ću ja na ovom kompjuteru da radim nešto, bilo šta. To će sve da se prikaže ovdje. Znači, otvaram start menu. Otvaram command prompt. Znači, bukvalno sve što žrtva radi, napadač može da vidi i da ima pristup tome. To bi bilo to.